Nakon što je u tekućoj godini izgrađeno 17 kupatila i popravljeni oštećeni delovi kuća za 26 romskih porodica, opština Stara Pazova nastavlja sa aktivnom brigom o Romima naseljenim na teritoriji opštine, što je u skladu sa lokalnim akcionim planom koji važi do 2021. godine, ali i sa strategijom Evropa 2020. Mi želimo da budemo otvorenim prema budućim donatorima koji će željeti da ulažu u integraciju Roma, što kroz zapošljavanje, što kroz obrazovanje, stanovanje i zdravstvo. Moram reći da u odnosu na prethodni lokalni akcijni plan, kad smo uradili evaluaciju, najviše je urađeno na polju obrazovanja i na polju stanovanja Roma. Uspostavljanje održivih rešenja za stanovanje Roma u Staroj Pazovi je novi projekat koji će obezbediti kvalitetnije uslove života za romske porodice kroz rešavanje stanovanja i poboljšanje fizičke infrastrukture. Za ove namene Evropska unija izdvojila je blizu 883 hiljade evra. Upravo ovde, na kraju Fruškogorske ulice u Staroj Pazovi, stambeno pitanje za još 30 romskih porodica trebalo bi da bude rešeno. Naime, radovi na izgradnji do 30 kuća sa okućnicom započeće u februaru mesecu sledeće godine, tačnije čim to dozvole vremenski uslovi, pa bi tako romske porodice u 2018. godini svoj krov nad glavom mogli pronaći upravo ovde na ovom mestu. Više od jednog hektara opštinskog zemljišta izdvojeno je za potrebe socijalnog stanovanja, tačnije za izgradnju kuća u okviru ovog projekta.